Mini Maxi Liga Pirot je zvanično takmičenje Fudbalskog saveza Srbije za dečake i devojčice od 5 do 11 godina. Pod pokroviteljstvom je Dečije fudbalske asocijacije. Organizator u Pirotu je sportski centar, lokalna samouprava i opštinski fudbalski savez. Prvi deo je revijalni deo koji se igra do nove godine, zatim sledi pauza, u januaru su kampovi, selektivne utakmice i drugi deo je na proleće, to je takmičarski deo gde prvaci po grupama idu na regionalno prvenstvo i dalje imaju prohodnost prvi u grupama na državno prvenstvo. U Pirotu učestvuju ekipe iz Pirotskog okruga, iz Dimitrovgrada fudbalski klub Balkanski, iz Bele Palanke sportski centar Banjica, iz Babušnice fudbalski klub Lažnica i iz Pirota ekipe klub malog fudbala Pirot, fudbalski klub Gimnazijalac i fudbalski klub Radnički. Naglasio bi da rezultat nije u prvom planu, da je rezultat u drugom planu, da je najbitnije da dečaci se druže, da zavole fudbal, da steknu nove prijatelje i da nastave da se aktivno bave sportom. Mini Maxi Liga Pirot je bilo prvo takmičenje mnogih poznatih fudbalera. Cilj je promocija sporta, fudbala, fair play je na prvom mestu, rezultati čak neće i biti objavljivani da bi se što više postigla relaksirajuća atmosfera svih učesnika Mini Maxi Lige, poput počev od roditelja, samih dečaka koji igraju publike, tako da bih pozvao da što u većem broju dođu u subotu u 15.30 u hali K, da se slobodno druže, igraju i da ponesu što lepše doživljaje i sa ovog takmičenja.